U Sokobanji je proteklog vikenda održan 38. Nacionalni sabor Zlatne ruke. Manifestaciju je posetio naš Dušan Stevanović. Pred velikim brojem gostiju i turista u Sokobanji je održana turistička manifestacija Zlatne ruke. U okviru mnogih turističkih manifestacija u Sokobanji je održan 38. Nacionalni sabor Zlatne ruke. Ova manifestacija je prvi put organizovana pre tačno 39 godina, ali prošle godine zbog nepovoljne epidemiološke situacije nije održana. Na ovogodišnjem takmičenju prijavilo se oko 110 izlagača i preko 30 učesnika sa ručnim radovima, a manifestaciju je posetilo oko 13.000 turista koji trenutno borave u Sokobanji. Tročlani žiri u sastavu Olgica Miljković, menadžer turističke organizacije Srbije za tržište Srbije, Nadica Stojković, predsjednik etnološkog udruženja Etnos i Nemanja Stojković, menadžer hotela Sunce, u Sokobanji proglasili su pobednike u 7 kategorija. U disciplini pripremanje starih jela iz Srbije prvo mesto pripalo je etno-umetničkom klubu Čerenjski iz Baljevca na Ibru. U kategoriji priprema starih jela po tradiciji Sokobanjskog kraja, titula Zlatne ruke pripala je Aleksandri Radisavljević iz sela Vrmđe kod Sokobanje. Za najočuvaniji i najoriginalniji eksponat proglašen je prsluk koji pripada Biljani Milošević iz Medveđe kod Despotovca. U disciplini korišćenja etno motiva savremenim ukrasno-odevnim predmetima nagrada je pripala Ljubinki Stanišić iz Niša za vez sa srmom na odevnim predmetima. Iz Sokobanje za televiziju Super D+, Dušan Stevanović.